U hotelu Jele u Ježevici obeležen jubilej 15 godina postojanja i rada hotela. U Užicu održana tribina pod nazivom Patriotski blok za patriotsko Užice u organizaciji Demokratske stranke Srbije i Pokreta Dveri. Rukometaši Sloge zabeležili pobedu na gostovanju u Velikoj Plani protiv domaće Morave rezultatom 28-27. U Požegi je održano takmičenje u karateu pod nazivom Kup Srbije 2015. Izuzetno povoljno, stileksovi jorgani, jastuci i štep deke u kombinaciji platno-krzno, ali i prekrivači, posteljine i još mnogo toga. U prodavnici Pirosi u Požegi. Apoteka Tilija, popust 13%. Za još lepši izgled i negovanu kosu uz kolekciju Kalos. Frizerski salon Ceca. Poštovani gledalci televizije Požega, dobroveče. U hotelu Jele u Ježevici proteklog vikenda obeležen je značajan jubilej. 15 godina postojanja i rada ovog hotela. Ovom prilikom u hotelu Jele okupili su se značajni gosti uglavnom iz sveta hotelijerstva i turizma Srbije. Ovo je bila prilika i za uručenje zahvalnica i priznanja, a dobitnica jednog značajnog upravo u danu jubileja postala je i Milisavka Jelić, vlasnica hotela Jele. 28. novembra 1999. godine počeo je sa radom prvi registrovan hotel na seoskom području, hotel Jele u Ježevici. Bračni par Milisavka i Velibor Jelić nakon nekoliko godina života u Beogradu odlučuju da dođu u rodnu Ježevicu i počnu da se bave savremenim hotelijerstvom. To im je uspelo jer je upravo ovaj hotel proteklog vikenda obeležio 15 godina uspešnog rada. Ines turistu sam radila 20 godina, pošto je moj svekar držao ovde kafanu, ja sam se vratila i nastavila tu tradiciju. Mi smo dogradili na tom staroj zgradi, dogradili još apartmane i sobe i već 99. smo otvorili i već 15 godina kako radimo. Mislim, ima uspona, ima padova, vrlo je teško raditi ovo sad vreme, ali ja se borim da to još malo očuvam dok mi deca pristignu pa da njima to predam, da me odmene, ali teško se boriti, ali pokušavamo. Značajan jubilej je okupio i značajne imena iz sveta hotelijerstva i turizma u Srbiji. Jedan od njih svakako je bio predsednik kompanije Kontiki, Slobodan Mićić, koji podržava ideju seoskog turizma, ali i upoznavanja novih predela u Srbiji. Pa ja vidim budućnost, našu budućnost u ovom turizmu. Vidite šta se sve dešava i ne dešava po svetu, ali ovde, brate, svi smo svoj na svome i ja imam jednu devizu, da obiđemo sve ono što nismo u našoj zemlji videli pod nekim sloganom ja volim Srbiju. Da vidimo šta sve mi možemo da prikažemo, ne našim ljudima samo, već čitavom svetu. Evo ga, očigledan primer ovde u Ježevici. Bio sam pre 15 godina na otvaranju ovog hotela, i stvarno sam zadivljen sa kakvim uspehom, sa kakvim entuzijazmom ova ekipa radi i uspeva i verovatno su i oni ponosni sa onim što su ostvarili. Želim im i dalje puno uspeha, a ja ću se truditi još više da im pomognem, jer sad imam više vremena i evo već za novu godinu očekujemo ovde grupu Kontikijevu, koja će da napravi ovde, da učestvuje u svečanom dočeku nove godine. Jubilej od 15 godina bila je prilika da vlasnica hotela dodali priznanja i zahvalnice za saradnju svojim partnerima. Također ovaj jubilej je bio prilika da i Milisavka Jelić dobije priznanje, a to je značka ambasador dobre usluge koji je ustanovio časopis Turistički svet. Priznanje vlasnici Jela uručila Ljiljana Rebronja, osnivač i glavni odgovorni urednik prvog časopisa Srbiji koji se bavi savremenim hotelijerstvom i turizmom. Organizatori smo velikog okupljanja hotelijera u Srbiji, to je edukativni skup na kome se dodeljuju i godišnje nagrade. To je bio 12. forum hotelijera i na tom forumu smo dodelili dva priznanja za trajanje i kvalitet. Jedan je dobio Hotel Hyatt za 25 godina opstanka na našem tržištu, upornog trajanja,
a drugi, naš hotel, Jele iz Ježevice, to je zlatna povelja za trajanje i kvalitet. I evo danas, prosto sam imala potrebu, pošto moja redakcija je osmislila jedan klub ambasadora dobre usluge, znači oni koji zaista promovišu svoju profesiju i svoju zemlju na najbolji mogući način kroz hotelsko poslovanje. I danas smo mi promovisali gospođu Milisavku Jelić u tog novog ambasadora dobre usluge. Ja se nadam da, kao što je bila dobra do sada, da će to nastaviti i dalje i da će promovisati svoju zemlju i svoju Ježevicu i svoj hotel na najbolji mogući način. Pošto si ti zaista u pravom smislu ambasador dobre usluge, ja, evo, ću biti tako slobodna da te promovišem u ambasadora zaista. Ovo je značka, ja ću zamoliti Mišu da on to tebi preda. Gospodin Sloba Mićić, njegova supruga Marija Miš, moja malenkost, nose tu značku. Mi mislimo da smo dobri ambasadori, a sada zaista od srca značka pripada tebi sa idejom da pronosiš dobar glas o našoj Srbiji u svom objektu i gde god budeš bila. Priznanje i zahvalnice između ostalih dobili su i vlasnik Požeške prehrane Mile Vukojičić, saradnici iz Novog Sada i Beograda, ali i zaposleni u Jelama koji su 15 ili manje godina proveli u ovom hotelu. Obeležavanje jubileja je nastavljeno u lepom druženju uz bogat ručak koji se završio rođendanskom tortom koji je okupljena porodica zajedno isekla i poslužila gostima. Opširniji prilog sa obeležavanja 15 godina rada hotela Jele u Ježevici pogledajte narednih dana na našem programu. U sali Gradske skupštine Užicu je održana tribina pod nazivom Patriotski blok za patriotsko Užice. Na tribini su govorili Sanda Rašković-Ivić, predsjednica Demokratske stranke Srbije i Boško Obradović, predsjednik pokreta Dveri. Više o ovome govori naredni prilog. Demokratska stranka Srbije Dveri, grupa intelektualaca i još jedan broj političkih udruženja i organizacija formirali su patriotski blok ispred koga će izaći na izbore, pa kako kažu, građani više neće birati između demokrata i naprednjaka jer imaju novu mogućnost. Mi smo ti koji nude jedan sasvim novi i drugačiji koncept. Mi se ne zalažemo za ulazak Srbije u Evropsku uniju, nego za oslanjanje Srbije na Rusiju i za vraćanje Srbije samoj sebi. Naš koncept ekonomije je sasvim drugačiji. Mi mislimo da je Evropska unija jako loša za srpsku ekonomiju, da je ona iscrpljujuća i da će od Srbije napraviti koloniju. Rešenja za probleme u kojima se Srbija nalazi predstavnici patriotskog bloka baziraće na porodičnoj, socijalnoj i ekonomskoj politici. Mi moramo da porodicu stavimo na prvo mesto u našem društvu, moramo da uvedemo ministarstvo za brigu o porodici, moramo da se izborimo sa belom kugom, da podržimo rađanje, mlade bračne parove i porodice sa više dece. Posebno moramo da podržimo samohrane porodice u kojima nijedan član nije zaposlen, moramo naći mesto za posao makar za jednog člana i moramo podržati porodice koje su prezadužene i koje ne mogu više da vraćaju svoje kredite ili da plaćaju komunalne usluge. Zaštita domaćeg ekonomskog interesa je po mišljenju Obradovića prvi korak ka oporavku privrede. Dosta je bilo stranaca, stranih kompanija, stranih investitora i tih praznih priča koje smo se nagledali za ovih 15 godina. Sve resurse ove države treba uložiti u domaću privredu, u domaću proizvodnju i u domaću poljoprivredu. Treba nam razvojno investiciona banka koja će po povoljnim kamatnim stopama da ulaže u domaću proizvodnju, treba nam obnova poljoprivredno-industrijskih kombinata, treba nam zadrugarstvo, treba nam industrija poljoprivredne mehanizacije, treba nam podrška malim porodičnim firmama, treba nam podrška povratku na selo i bavljenju poljoprivredom i sve to država mora da isfinansira. Vi ćete odmah pitati kako? Pa tako što će se naplatiti porez svim tajkunima koji dalje nisu platili porez, tako što će se dodatno oporezovati strane banke i strane kompanije koje ostvaruju ekstra profit u Srbiji i iznose ga u inostranstvo, tako što će se pozvati srpska dijaspora da uloži, investira, vrati se i dobije privilegije i podršku i subvencije da ona bude ovdje glavni investitor i tako što će država ulagati u velike infrastrukturne radove i u masovno zapošljavanje. Tema tribine bila je i medijska slika Srbije danas, koju je Obradović nazvao medijskim mrakom najtamnijim ikada. Imate velike beogradske televizije sa nacionalnom frekvencijom koje sve emituju reality showe, nema sučeljavanja vlasti i opozicije, nema polemičkih emisija. Vučić, Nikolić i Dačić pune 4 godine nisu izašli ni na jedan televizijski duel gde bi sa suprotne strane stajao neko ko drugačije misli o njih.
gostuju jedino u nameštenim emisijama sa nameštenim pitanjima. Demokratska stranka Srbije u okviru Patriotskog bloka žestoko se protivi aktuelnoj vlasti i Srpskoj naprednoj stranci. Sa druge strane, u Užicu su im naprednjaci koalicioni vladajući partneri. Mi nismo ničija robinja, nego smo mi samostalna stranka koja je na prethodnim izborima napravila solidan rezultat i ušla u vlast. Međutim, činjenica jeste da Demokratska stranka Srbije je večeras ovde sa Dverima u okviru Patriotskog bloka govori o našoj samostalnosti, o našoj želji da sa jednim novim konceptom izađemo na sledeće izbore. Predstavnici Patriotskog bloka u prepunoj sali Gradske kuće izrazili su zadovoljstvo podrškom koja je, kako kažu, sve veća u Srbiji. Najavili su i otvaranje kancelarije za saradnju sa Rusijom, a jedna bi trebalo da bude otvorena baš u Užicu. Rukometaši iz Sloge zabeležili su pobedu na gostovanju u Velikoj Plani protiv domaće Morave rezultatom 28-27. Ova utakmica je inače odigrana u okviru 10. kola Super lige. Požežani su nakon nekompletnog kola drugi sa 15 bodova, koliko ima i Crvena zvezda iz Beograda na liderskoj poziciji sa utakmicom manje. Već u sredu rukometaši Sloge nastupaju u Novoj Varoši, gde se u okviru Kupa Zapadne Srbije sastaju sa ekipom Zlatara. U subotu, 5. decembra, Sloga na svom terenu dočekuje Železničar 1949 iz Niša. A proteklog vikenda u Požegi je održano takmičenje u karateu pod nazivom Kup Srbije 2015. Ovo zvanično državno takmičenje i ovoga puta organizovao je karate klub Miloš Obilić. U sportskoj hali u Požegi u subotu pre podne okupili su se članovi karate klubova iz Srbije, članovi Srpske karate unije, kako bi učestvovali na zvaničnom takmičenju pod nazivom Kup Srbije 2015. U ovoj sezoni naše jedino takmičenje, imali smo turnira nekoliko, ali ovo je zvanično takmičenje, znači bodove se zvanično za rating, normalno godišnji rating svih klubova, članova. Ja mislim da ima negdje, nema nešto previše takmičara, ima negdje oko 200 takmičara sada. Nova se uhvatila i ovo vreme, promjena vremena, šta je znam, kraj sezone, imali smo malo problema ove polusezone, da kažem tako, ali u principu na putu smo da rešimo te probleme. Mi se održavamo, opstajemo, zahvaljujući nekoj zdravoj atmosferi u Uniji samo i to nam je drago. Jako se dobro sarađujemo, vidimo se rado ovdje na takmičenjima, naša deca se druže, mislim, to je jedna pozitivna atmosfera iz koje bukvalno proizilaze naše rezultati na svjetskoj sceni. Mi imali smo malo nekih trzavica udara čak i ove godine, međutim, na putu smo to prebrodimo, vrlo brzo ćemo to sigurno prebroditi. Kažem, to je nešto odlazak nekih klubova, međutim, ima nekih novih klubova, klubovi su masovni, prestoji nam neka međunarodna takmičenja koje ćemo sigurno izaći, jako su atraktivna, primamljiva takmičenja. Karate klub Miloš Obilić je u posljednjih 5-6 godina već treći put domaćin ovakvom takmičenju, što govori da je organizacija odlična, ali i uslovima kojima se održava, a što nam je potvrdila i naša sagovornica. Da se jedno važno takmičenje zvanično, a to je Kup Srbije, održava baš u Požegi, u mom rodnom mestu, i da je domaćin naša proslavljena takmičarka, a je sada već uspešan trener Danica Drdarević. Uvek smo veoma dobro primljeni, uvek je jedna savršena organizacija u pitanju, odlični uslovi, zaista ovo je dobra sala koja ispunjava sve tehničke uslove, ima svoj tatami, znači očekujemo da bude jedno regularno, lepo i prijatno takmičenje. Karate klub Miloš Obilić je nastupio u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji u katama i borbama i ostvario izvanredne rezultate osvojivši 10 zlatnih, 5 srebrnih i 3 bronzane medalje. Najuspešnija takmičarka na turniru bila je Slavica Ćirinić, dok u muškoj kategoriji najuspešniji bili su junior Stefan Mićović i mlađi kadet Bogdan Podrašić i Miloš Milovanović. Takmičara karate kluba Miloš Obilić krajem decembra očekuje završni novogodišnji turnir u Aranđelovcu. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa.
Prema prognozama meteorologa, u Srbiji se sutra očekuje umereno do potpuno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine na severu i istoku, ponegde sa retkom pojavom veoma slabe kiše. Na jugu se očekuju duži sunčani intervali, duvaće umeren do jak zapadni vetar na istoku Srbije, povremeno i sa olujnim udarima, ali uveče u slabljenju. Minimalne temperature od minus 2 na jugu do 8 stepeni na severu Srbije, maksimalne dnevne od 10 do čak i 15 stepeni. Informacijom o vremenu, odnosno vremenskom prognozom za sutra, završavamo i večerašnje izdanje dnevnika. Ja sam Rade Marković, u ime cele ekipe, želim vam prijatno večer uz naš program. Doviđenja.